Dobar dan, poštovani gledalci. Udruženje deviznih štediša Ljubljanske banke upozorava da je njihova situacija postala tragična, a da je sigurnost svih bosansko-hercegovačkih građana ugrožena. Bosna i Hercegovina je, kažu, postala sudionik višegodišnjeg kriminala Slovenije nad štedišama. Nakon što su počele isplate štednje, Ljubljanska banka je saopštila da su podaci štediša uništeni i da ne mogu dobiti svoj novac, tvrdi Emila Omersoftić iz Udruženja za zaštitu deviznih štediša u Bosni i Hercegovini. Onda je Bosna i Hercegovina, prema riječima Omersoftićeve, obećala da će sama dostaviti podatke o štedišama. Mi smo kao udruženje podnijeli krivičnu prijavu tužilaštvu Slovenije zbog ovoga i ukazali da nemoguće podaci su postojali dok se vodio postupak pred sudom. Podaci su postali prošle godine u junu, kada je Slovenija donijela zakon i rekla će te podatke uzeti od Ljubljanske banke Ljubljana. Jel? Kako su oni mogli nestati 3 mjeseca nakon, biti uništeni nakon što smo mi pozvani? Sama Slovenija u svom budžetu nije obezbijedila dovoljno novca koji je najavila isplatiti štedišama u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Navodno, na računu za ovu namjenu se nalazi 240 miliona evra koliko traže hrvatske štediše. Radi se o manipulaciji, tvrdi Softić, dodaje da je na ovaj način Slovenija pokušala prebaciti odgovornost na Bosnu i Hercegovinu. Naša vlada je potpisala da je ona preuzima obavezu i odgovornost da svu dokumentaciju koja je nama potrebna za deviznu štednju, onu koju su nam nekad poslali, ne znamo ni šta su poslali, i ovu novu koju ćemo mi doći pa ćemo skenirati. Pa se ova država ima 2 bitna zakona koja štite, dakle, i građane u državu. To je zakon o zaštiti ličnih podataka u kome niko ne može nijedan moj podatak dati bez moje saglasnosti. Osim toga, podaci Ljubljanske banke su dio arhivske građe, tajni su i mogu se izdavati samo u skladu sa zakonom o arhivskoj građi. Omersoftić pita zašto Agencija za zaštitu ličnih podataka nije zaštitila štediše. Mi postajemo najnesigurnije osobe na svijetu. Ovo vjerovatno se ne bi ni u najzabačenijoj zabiti neke u Africi moglo dešavati to što se dešava u Bosni. O cijelom slučaju štediše će naredne sedmice upoznati SIP-u i tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Sljedeća instanca je, kažu, Evropski sud za ljudska prava.